U sindikalnoj organizaciji Žitoprometa izražavaju nadu da će sudbina ovog preduzeća konačno biti riješena, prije svega zbog radnika ovog preduzeća koji nemaju nikakva primanja ni zdravstveno osiguranje, a onda i poljoprivrednika Semberije. Navode da je bilo i prijetnji. Posljednje primanje koje smo dobili to je dala vlada 5. oktobra, 500.000 maraka je prebacala gdje smo mi malo dobili nešto sredstava. Dugovanja su bila 3 plate. Od tog momenta ni jedan radnik Bijeljanskog Žitoprometa više nije ušao u banku da primi neki novac. Imao sam nekoliko prijetnji od kompanije Pavlović, od direktora kompanije Pavlović Drage Savića koji je nekoliko poziva svakodnevno upućivao, prijetio mi, znači sa nekim svojim advokatima, sa nekim svojim, da se povučem. Advokat sindikalne organizacije Miloš Stevanović saopštio je da se pojavio strateški investitor koji bi Žitopromet kupio ukoliko se stečaj otvori u roku od 8 dana. Informacije da se radi o fočanskoj firmi Favgord Stevanović nije htio ni da potvrdi ni da demantuje. Potencijalni kupac će izmiriti sva potraživanja, dakle kogod ima nekog potraživanja prema Žitoprometu može da nam se javi, bit će izmireno. Taj kupac nakon što kupi potraživanja će se pojaviti kao strateški investitor pred sudom i u dogovoru sa sudom u planu reorganizacije kompaniju vratiti na pravi put. Svi radnici koji su radili dobit će ponude za novo zaposlenje, što je jedna od najvažnijih stvari. Stevanović tvrdi da je potrebno oko 10 miliona maraka da se firma ponovo pokrene. On dalje navodi da su potraživanja povjerilaca prema procjeni direktorke Žitoprometa, koja ih je usmeno saopštila na ročištu, oko 5,5 miliona maraka, a procjenjena knjigovodstvena vrijednost imovine oko 12 miliona maraka. Ranije procjenjena vrijednost bila je oko 17 miliona maraka.